Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u epizodu gdje ću ja govoriti kada ću snimati. Najčešće ću snimati subotom, zato što su mi prijatelji subotom svi doma, ja sam viši razred i oni su niži, osim Luka Mandurčić, koliko ja znam. On je viši čisto kao ja, ali on ima puno više sati od mene i treba učiti jer je 7. razred. A ja 5. Luka i Petar, oni idu u školu ili dođu iz škole i onda ja moram ići u školu. Tako da ću snimati najčešće subotom. Osim ako će doći ponekad do mene, onda možemo snimiti koji video i preko tjedna. Ali većinom će po 2 videa subotom izaći. Eto ga, toliko od mene. Do tada opet doviđenja. Doviđenja.